Otvoreno prvenstvo Paraćina u šahu za 2014. godinu svečano je otvoreno u petak 10. januara u prostorijama Dnevnog centra Kluba za stare. Organizacija Omladinskog šahovskog kluba Paraćin i Dnevnog centra Kluba za stara lica održava se četvrto pojedinačno otvoreno prvenstvo Paraćina u šahu. Takmičare je na otvaranju pozdravio Jugoslav Lukić, zamjenik predsjednika opštine, poželio im dobrodošlicu i što uspešnije i bolje rezultate, a glavni sudija Saša Jevtić ih je upoznao sa pravilima igre. Na otvorenom prvenstvu Paraćina u šahu za 2014. godinu nadmeće se veliki broj šahista. Broj učesnika je 105. U sastavu imamo dva internacionalna majstora i šest majstora FIDE. Sticajem okolnosti, na prve tri table u prvom kolu nastupaju pobednici prva tri turnira. Uzrast takmičara je od najnižeg do najvišeg, znači ima kadeta od 8-9 godina pa do seniora 70 godina. Organizatori su izrazili žaljenje što na prvenstvu ne učestvuje Milan Zajić, vicešampion sveta u kategoriji dečaka do 14 godina, ali je zbog bolesti opravdano sprečen. Nadaju se da će im se pridružiti u toku takmičenja. Za najuspešnije obezbeđene su vredne nagrade. Nagrade su 130.000, od toga je 30.000 nagrada za prvo mesto, slede pehari za prva tri pobednika i medalje. Prvenstvo se održava u dva vikenda, od 10. do 12. i od 17. do 19. januara. Zatvaranje prvenstva i dodela nagrada biće održana u nedelju, 19. januara, sa početkom od 14 časova i 30 minuta.